ja se zovem Iva i odbevaću pesmu Luckastu. Pada kiša na miša, učem ti kraj ta miša, svetluca ljubarice, ko se brne barice. Miše, miše, skorni glavu, sve miriše na poplavu. Miš ne sluša, neko spita i svakoga isto pita. Vozili se bikini u kini, a gde žive crveni pingvini, da sto noge često peru noge, da li bube uvek peru zube, da li bube uvek peru zube, da li supa mora da se srče, da li u Grčkoj mora da se grče, da li riba pije riblje ulje, da li slona cipelica žulja, da li postoji haljina od zvuka, kako doći do privatnog puka, da li žirafa obožava žira, da li majmun harmoniku svira.